Gost koleginice Biljane Orašanin je Dragan Petrović, inače predsjednik udruženja Sveti Sava iz Pala. On će u narednih nekoliko minuta najaviti jako značajnu projekciju filma koja će nas sve negdje podsjetiti na značaj Kosovskog zavjeta. Ali najprije da ih pozdravimo. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro Nikoleta, dobro jutro i našim poštovanim gledaocima. Premijera filma, ako te se sjetim jednom samo, bit će održana večeras u Kulturnom centru u Palama. Detalje o premijeri, ali i o svemu ostalom što radi ovo udruženje, upravo otkrivamo u nastavku od našeg gosta. Dragane, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Evo, šta nam možete reći o večerašnjoj premijeri filma? Pa u organizaciji Pravoslavno humanitarno udruženje Sveti Sava, Kulturno sportskog centra Pale i Srpskog sabranja Baštionik večera ćemo vidjeti premijeru filma Ako te se sjetim jednom samo. Film je rađen u produkciji Srpskog sabranja Baštionik. Oni su lično to snimili i stvarno činjenično stanje naših ljudi na Kosovu i Metohiji. Film nisam gledao, kažu da je potresan, nema ga na društvenim mrežama, tako da se ne može ni pogledati. Večeras se izvodi peti put premijerno u našem gradu, do sad je bio u Banja Luci, Brčkom, Beogradu i mislim na Kosovu jednom da se prikazivao. Večeras se znači u našem gradu, pozivam građane Pala da dođu u 19 časova u Dom kulture, odnosno Kulturni centar Pale, da pogledaju taj film. Radi se o dokumentarnom filmu koji je nekih 40-45 minuta traje. Kažu da je potresan. Lijepo je to doći i vidjeti. Biće gosti večera su na muzički ansambl Pale koji će otpjevati jednu pjesmu prije samog početka filma i na kraju filma. Ulaz za posjetioce je besplatan? Naravno, ulaz za posjetioce je besplatan. Kulturni centar nije velikog kapaciteta, nekih 250 mjesta, ali snaćemo se, ako bude velika gužva, postavit ćemo možda neki video bim kako bi građani mogli da pogledaju. To je samo jedna od aktivnosti koju realizuje Udruženje građana Sveti Sava. Postojite nešto više od godinu i po dana. Kako ste zadovoljni svime onima što ste uradili u prethodnom periodu i koliko ste uspjeli vašu misiju sa početka osnivanja udruženja, a to je da pomognete pojedincima i grupama da ispunite? Pa postojimo mi već godinu i po dana. Prije toga smo kao neka grupica funkcionisali, ali kao u opštinskim, tako i u sudskim organima smo registrovani prije godinu i pol dana. Dosta akcija smo radili za ovaj kratak vremenski period. Pomogli smo dosta ljudi na opštini Pale i šire. Nastavljamo našu misiju. Jučer smo baš imali jedno druženje članova našeg udruženja gdje nas je dosta sabralo. Pričali smo o raznim akcijama koje ćemo nastaviti u narednom periodu. Imali smo u proteklom periodu značajnije neke akcije, mogu da istaknem, to je božićna akcija, vaskršnja akcija koja je bila u saradnji sa Centrom za socijalni rad i opštinom Pale. Imali smo akciju djeca sa opštine Pale i šire, akciju skijanja, koja je itekako lijepo protekla. Djeca su imala besplatnu kompletnu skijašku opremu, sve što je potrebno za skijanje, dvodnevni neki kurs je bio, ski učitelje, tako da nastavljamo i tu tradiciju. U narednom periodu imamo dosta nekih sitnih akcija koje treba da se odrade. Imamo jedno u planu pokloničko putovanje za članove udruženja kako i radimo i doprinosimo, tako treba te članove malo da afirmišemo, da ih malo nečim počastimo, ali to je neko udruženje, bar jednom godišnje jedno pokloničko putovanje. Vjerujem da ćete uspješno realizovati sve ono što ste i planirali. Hvala vam, Dragane, na izdvojenom vremenu. Hvala i vama.